u igronici The Fuse, ekipa FAG je ovdje da bi ispratila izvlačenje žreba za All Star turnir. Pored mene je Đorđe Đuđev Leško i ljubazna koleginica koja će biti tu da sa nama ovekoveči ovaj trenutak i izvučemo grupe za All Star turnir. Predajem Lešku. Zvoli. Hvala Peca na divnom uvodu. Na samom početku važno je reći, dakle, prva ekipa, ekipa DPSA, nas je zamolila iz privatnih razloga da igra kasnije, tako da će DPSA biti ekipa, prva ekipa u grupi C, dok sljedeća ekipa također iz privatnih razloga igra kasnije SBC, dakle Šapčani, to je prva ekipa u grupi D. Idemo dalje, dakle krećemo od prve ekipe za grupu A. Dakle, izvoli. Idemo, mešamo i prva ekipa u grupi A je TJM. Čiće, dakle, broj 1, grupa A, TJM. Idemo dalje. Grupa B, prvi tim koji će igrati u grupi B, MIT. Dakle, Čačani, Užičani i svi ostali, grupa B. Zatim, zajedno sa DPS-om u grupi C, bit će KBP. Eto, Hogare, igra sa Pecom. Može, idemo dalje. Evo, Šef se ovdje smeje. Odlično, raduje se. Sa SBC-om u grupi bit će PAK, Pančevci i Šapčani. Ovo je stari rivalitet, odlično. Onda grupa A, opet druga ekipa u grupi A, Izuo. Sjajno, sjajno. Sad sam ja već zaboravio ko je prva ekipa u grupi A, vi ćete to imati naravno sve. O, evo i nas, X-Files, grupa B. Druga ekipa u grupi B, X-Files. Zatim treća ekipa, grupa C, Booms. Ovo su nova škola. Čekaj, polako, nemoj da žuriš, da se zoomira, to, idemo dalje. Grupa D, treća ekipa u grupi D, Galorija, For Glory. Sjajno. Ovo poseban zoom da bude, odlično. Idemo, grupa A, dakle, treća ekipa u grupi A, RTP. RTP u grupi A, odlično. Zatim treća ekipa u grupi B bit će VF, Jagodinci u grupi B. Sjajno, idemo dalje. Posljednja ekipa, posljednji tim u grupi C bit će Energy ili TNRG. Sjajno, posljednji tim u grupi D bit će KGV ili Kragujevac Gaming. Posljednji tim u grupi A bit će SMK, Šmekeri. Šmekeri, grupa A. I na kraju ostajala nam ekipa Forđa, ako se ne varam tačno. Dakle, grupa B, ekipa Forđ. Dobili smo, dakle, sve timove, izvukli smo. Žrebe završen, hvala tebi na pomoći. Vidjeli smo dakle, ko će s kim igrati, pa se vidimo u nedjelju. Dakle, još jednom da ponovim, grupa A i grupa B igraju od 9 časova, dok grupa C i grupa D igraju od pola 1. Evo, mogu i sad da kažem da vas molim da budete bar 15 minuta ovdje pre početka vaše grupe, pa se vidimo i nadam se bez kašnjenja. Pozdrav, čao! Sve ovo i mnogo više možete pratiti na našem sajtu efrag.net, dobro poznata adresa. Novi redizajnirani deo sajta sa grupama, satnicama, sve vezano za turnir, ovaj prošli i neke buduće, pratite na efrag.net.